Dame i gospodo, drugarci i drugovi, dozvolite mi prije svega da uputim srdačne pozdrave i selame radnom predsjedništvu. Da spomenem da su danas nama ovdje i načelnici općine Bihać, magistar Albin Muslić i gospodin Armin Halitović, načelnik općine Bosanska Krupa, i posebno da uputim podršku sa ovog kongresa svim krajiškinjama i krajišnicima u Bosni i Hercegovini. Želim posebno da se zahvalim izbornom štabu SDP-a Bosne i Hercegovine na čelu sa Damirom Hadžićem, potpredsjednikom SDP-a Bosne i Hercegovine, i da kažem predsjedniku SDP-a Bosne i Hercegovine, profesoru Lagumđiji, da bio to Damir Hadžić, Željko Komšić, Nermin Nikšić ili bilo ko od nas ovdje i od onih koji nose člansku karticu SDP-a ili nose SDP u srcu, nećemo pogriješiti ko bi mogao zajedno sa Zlatkom Lagumđijom da vodi ovaj brod koji se zove Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine u budućnost. I Damir i Željko i Neka i bilo ko od nas smo svi zajedno, zato samo zato što zajedno možemo pobijediti, samo zato što zajedno možemo ovoj zemlji pomoći, samo zato što možemo i Bošnjake i Srbe i Hrvate zajedno dovesti tamo gdje im je mjesto, a to je mjesto čovjeka. Mjesto čovjeka koji ima svoj posao, čovjeka i žene koji ujutru ustaju, idu na posao, odrade svoj posao, vrate se, svoju djecu dovedu iz vrtića, odvedu djecu u kino, kupe djeci patike, odvedu djecu na film, odvede djecu na skijanje, odvedu djecu tamo gdje svi evropske zemlje vode svoju djecu. Prema tome, Damir Hadžić, Željko Komšić, Nermin Nikšić, jednako je Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine, kao što je to danas Zlatko Lagumđija, kao što je to danas Zlatko Salke Lagumđije. Jednako je SDP, jednako je Bosna i Hercegovina. Zašto? A zašto? Zato što Zlatko Lagumđija, Sarajlija, inženjer elektrotehnike, doktor ekonomskih nauka, informatičkih nauka, je mogao biti svugdje osim danas ovdje i biti odgovoran i nositi grbu, nositi breme i onog što valja i onog što ne valja. I zato što Zlatko Lagumđija danas Bosnu i Hercegovinu od Une do Drine i od Save do Mora je stavio ispred i ove partije, ali ono što je važnije je Bosnu i Hercegovinu stavio ispred svoje porodice, ispred svoje žene, ispred svoje dvoje djece. I zato danas kogod misli nešto mora ustati i kad se spomene ime Zlatka Lagumđije. E, samo zato. Sinoć je bilo što je bilo. Sinoć su bili mnogi zabrinuti za budućnost Bosne i Hercegovine. Kad je onaj napad na Ameriku bio 11. septembar, tada je isti Zlatko Lagumđija odigrao ključnu ulogu. To mnogi ne znate, ali evo, prošlo je oni zakonski 10 godina da ne moram šutati. Tada je isti Zlatko Lagumđija uvjerio predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, Georgea W. Busha, da Bosna i Hercegovina ne bude na crnoj američkoj listi 1B sa Sirijom, Sudanom, Somalijom i Bosnom i Hercegovinom. Platili smo tada najveću cijenu. Platili smo tada najveću cijenu jer smo teroriste tada izručili tamo gdje im je bilo mjesto. Mnogi su i u krajini sinoć bili sretni zbog onog što se juče uradilo Bosni i Hercegovini. Želim posebno da podržim ministra Kurteša, ministra Predraga Kurteša i sve policijske institucije, od lokalne policije do državne policije, ministre. Udrite teroriste, očistite Bosance i Hercegovce i muslimane i Hrvate i Srbe od onog što mi nismo. A mi nismo teroristi. Ni jedni, ni drugi, ni treći, ni svi oni Romi, Jevreji i oni koji žive u ovoj zemlji. Želim posebno da vas zamolim, bez obzira
Napominjem, bez obzira šta ko mislio i kako ko osjećao, želim da vas zamolim da pomognemo islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini, da se odupru onima i onakvima koji žele da poistovijete misiju islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i oni koji lažno brane islam. Pomozimo islamskoj zajednici i imamima da očiste islamsku zajednicu i naše džamije od onih koji zloupotrebljavaju Kur'an, koji zloupotrebljavaju Musaf i koji zloupotrebljavaju Boga Dželešanku i vjeru u Bosni i Hercegovini. Moramo pomoći imamima, ne smijemo ih ostaviti na cjedilu. Posebno, danas želim da se osvrnem na govor premijera Federacije Bosne i Hercegovine. Želim da pohvalim Neku Nikšića, Nermina Nikšića. Želim da pohvalim ministre u vladi Federacije iz reda Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. I da kažem da sam ponosan na sve jednog ministra SDP-a. Kad je najgori, on je moj. Moj i vaš. I vaš! I nije tačno da Krajina nema ministara u federalnoj vladi. Nije tačno da Krajina nema ministara u federalnoj vladi. Branka Đurić, Nermin Nikšić, Enver Bjedić, Zukan Helez, Predrag Kurteš Koka, Rusmir Mesihović Šanko, Damir Mašić i Zoran Mikulić su krajiški premijeri u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Nećemo se dijeliti na to, piše li ovdje Krajina, Posavina, Grčka, Bugarska, Rumunija i tako dalje. Ti si neka moj i naš krajišnik. I zato od tebe i očekujem sljedeće. Očekujem od tebe da reformišeš ovu zemlju unatoč tome što je teško reformisati zemlju sa onima koje treba reformisati. Znamo da nas vuku nazad. Obeshrabren sam. Neka. U tvom ekspozeu ni riječi o Krajini, ni riječi o Agrokomercu, ubijenim firmama, žitopreradi, Kombiteksu, polietilenci, industriji i tako dalje. Šta je sa cestama prema Sarajevu? Ukinut nam voz. Nemamo plina. 5 sati do Sarajeva kao našeg glavnog grada. I zapamtite, krajiški glavni grad je Sarajevo, a ne Velika Kladuša, Banja Luka ni Zagreb. 6000 ljudi je poginulo za Sarajevo kao naš glavni grad i Bosnu i Hercegovinu kao republiku. Duplo više je ranjeno. Vjerujem, znači ne da želim da vjerujem, nego vjerujem da će SDP Bosne i Hercegovine ispraviti višedecenijsku grešku i grijeh Stranke demokratske akcije i njihovi poltrona prema Krajini, prema sili nebeskoj, prema onome što je danas, možemo slobodno reći, garant bilo opstanka Bosne i Hercegovine 92. do 95. Garant zaustavljanja jednog Karadžića i jednog Martića da se ne zagrle i ne poljube, a da Bihać doživi ili Krajina ne doživi ono što je, nažalost, naša Srebrenica doživila. Ne želim se zvati premijerom ako nema podrške iznutra, kao što je rekao naš Damir Hadžić. U ime svih ljudi iz Krajine tražim od predsjednika SDP-a, premijera Federacije i ovoga kongresa, od vas, običnih SDP-ovaca koji danas su ovdje, podršku za Krajinu. Bez te podrške SDP nema više šta tražiti na idućim izborima ni u Krajini, ani nigdje u Bosni i Hercegovini. Kako da ja iziđem i uvjeravam ljude u Bužinu, Cazinu, Kladuš, u Krupi, u Bihaću, u Petrovcu, Ključu, Sanskom mostu, da glasaju ponovo za nas? Kako? Taj narod mi nećemo lagati. A ja, da vam budem iskren, po tu cijenu, pa neću biti ni prvi iz svoje porodice koji je otišao iz politike zbog Krajine. Hvala vam.